Koordinacija nacionalnih saveta manjina zatražila je danas hitno obustavljanje postupka privatizacije manjinskih medija, saopštilo je Bošnjačko nacionalno veće sa sedištem u Novom pazaru. Organ koji okuplja predstavnike svih manjinskih saveta u Srbiji traži obustavljanje privatizacije kako bi se do kraja godine pronašla adekvatna rešenja za valjano informisanje na jezicima manjina. Posebno Albanaca, Bošnjaka i Bugara navodi su u saopštenju Bošnjačkog nacionalnog veća. Sa ovim stavom apsolutno se slaže i nacionalno Nacionalni savet Bugarske manjine, a predsjednik Nacionalnog saveta Vladimir Zaharijev kaže da je koordinacija zatražila od Ministarstva kulturi i informisanja do petka da se izjasni šta će biti sa informisanjem na jezicima nacionalnih manjina u Srbiji. Dodaje se i da je koordinacija na posebnoj sednici usvojila zaključak na osnovu koga će manjine dostaviti svoje predloge za zajedničke predstavnike za Nacionalni prosvetni savet, Regulatornu agenciju za elektronske medije i Nacionalni savet za kulturu. Radovi na saniranju četvrte vade za navodnjavanje poljoprivrednih površina u Bosilegradu i okolnim selima Donje seoske vade u selu Rajčovci su pri kraju, kažu u javnom preuzeću Direkcija za građevinsko zemlješte i puteve. Nakon što radnici Direkcije i sportskog društva Mlado završe sa počišćavanjem, nastavit će se za građevinskim radovima na određenim delovima seoskih vada, kaže direktor Direkcije Straško Apostolov. U toku je rešavanje imovinsko-pravnih odnosa s obzirom na to da ta vada nije je bila u eksploataciji više od tri decenije, ali inicijativa za njeno puštanje u upotrebu naišla na veliko interesovanje među lokalnim stanovništvom, dodaje Apostolov. Očekuje se da će puštanjem ove četvrte vade za navodnjavanje u velikoj meri biti uvećan broj obradljivih površina. Na državnim fakultetima i visokim školama danas počinje prvi upisni rok. Na Beogradskom univerzitetu svršeni srednjoškolci će moći da predaju dokumenta do 28. juna, a prijemni ispiti će se održati od 29. juna do 3. jula prema rasporedu koji budu objavile visokoškolske ustanove. Preliminarni rezultati biće poznati najkasnije do 5. jula, a konačne rang liste fakulteta će objaviti do 10. jula kada počinje upis primljenih brutuša. Počela je prijava i za upis nove generacije na Beogradskoj poslovnoj školi Visokoj školi strukovnih studija sa kojim je opština Bosilegrad prošle godine potpisala memorandum o sradnji. Ova visokoškolska ustanova drugu godinu za redom vrši upis samofinansirajućih studenta osnovnih studija na kreditovanim smerovima financije, računovostvo i bankarstvo. Predavanja su organizovana od strane profesora ove škole tokom vikenda u prostorijama opštine Bosilegrad. Muzika U četvrtak 25. juna počinje isplata drugog dela majskih penzija na tekuće račune za kategoriju bivših zaposlenih. Isplata drugog dela majskih penzija za korisnike koji sredstva primaju dostavom na kućne adrese počinje dan ranije, saopštili su iz fonda PIO. U ovoj kategoriji penzionera ubraja se oko 1.450.000 lica sa prosečnom mesečnom penzijom u iznosu od 24.953 dinara našoj opštini sutra mestimično oblačno, ali bez padavina. Jutarnja temperatura vazduha 6, najviša dnevna 18 stepeni. Povremeno će duvati severozapadni veter brzinom od 2 metra u sekundi.